Poštovane dame i gospodo, dobro nam došli na novu online tribinu Društva hrvatskih književnika. Danas mi je izuzetna čast predstaviti knjigu Dunja Detoni Dujmić, Nebeski grafiti, izabrane glose i pjevanja u izdanju naklade Đuretić. Dunja Detoni Dujmić autorica je iznimno širokog opusa, radila je u Leksikografskom zavodu Miroslav Krleža, obrađuje noviju hrvatsku književnost, prva je napisala knjigu o takozvanom ženskom pismu u književnosti hrvatskom, objavila je brojne knjige o novijoj književnosti. Kritičari je svrstavaju u sam vrh hrvatske poezije, jer je objavila mnogo zbirki pjesama i zaista tim osobujnim svojim stilom privukla pozornost sviju, a napravila je i veliki korak dalje u hrvatskoj književnosti, jer joj je ponudila, odnosno obdarila ju je vrlo vrijednim leksikonima. Dunja Detoni Dujmić je glavna urednica leksikona stranih pisaca, za koju je dobila nagradu, odnosno povelju Josip Juraj Strossmayer, zatim leksikona svjetske književnosti, dijela također je dobila i za to povelju Josip Juraj Strossmayer, pa je urednica leksikona svjetske književnosti Pisci, za koju je dobila nagradu Kihlop. Dobila je brojne druge nagrade, recimo Tin Mujević, Julije Benešić i tako dalje. Ovu knjigu koju ja sad imam pred sobom, dakle, možete pročitati na neki način na našim web stranicama, gdje ćete uz biografiju autorice naći isječke iz ovih knjiga, također isječke iz recenzija. Ja bih ovoj knjizi nešto rekla, ali ne kao kritičar poezije, nego kao čitateljica. Dakle, imam potrebu izraziti subjektivni dojam, odnosno reći kako sam ja doživjela ovu njenu poeziju koja je iznimno intelektualno i stilski slojevita. To je za mene vrhunac pjesničkog nadrealizma. Nadrealistički slikari su na svojim platnima spajali nespojive predmete, sjetimo se Dalijevih rastodbenih satova koji vise preko grana, sjetimo se njegovih mračnih kotlina u kojima stoji neki ormar iz kojeg izviruje ruka pa neka tkanina, pa žena iz koje izlaze ladice i tako dalje. Dakle, tim načinom nadrealisti su htjeli prikazati paranoidno šizofrenu civilizaciju koja je izgubila svaki smisao, koja jednostavno ždere samu sebe. I kao što su nadrealistički slikari spali nespojive predmete, tako je Dunja Detoni Dujmić izvrsnom kombinatorikom jezika i mašte sudarila sve na ovom svijetu i napisala jednu vizionarski snažnu poeziju u kojoj je svijet potpuno obezglavljen, pun paradoksa, pun apsurda, pun oksimorona. I to tako slikovito da zaista imam ponekad dojam da gledam nadrealističke slike. To je jedna, kao što sam rekla, izuzetno maštovita, snažna poezija na granici tragedije i farse. Salvador Dalí je jednom rekao, nadrealizam je užasno zarazna bolest. Ja imam nadrealizam. Mislim da svi mi imamo tu bolest nadrealizma u ovom izopačenom svijetu koji je zaista pun besmislica i koje kakvih ružnih stvari, ali je Dunja Detoni to u svojoj poeziji sjajno napravila. Dakle, to je jedna izuzetno, ponavljam, slojevita poezija i nije ju lako svesti na nekoliko rečenica. Ova knjiga sadrži također i njezine kraće proze u kojima ćete uživati i ova knjiga naravno namijenjena je izuzetno pametnim i suptilnim čitateljima. Kao što rekoh, Dunju Detoni nije moguće svesti na jedan nazivnik. Pa kad bi Salvadora Dalija upitali što znači njegova slika, on bi rekao to. Kad bi mene neko upitao što znači ova knjiga koja je sveobuhvatna, koja je stilski i pojmovno toliko bogata, ja bih rekla to. Sve. Ali ama baš sve. Hvala vam, poštovani kolege, što ste saslušali ovaj mali video uvod. Preporučam svim pametnim i slojevitim ljudima u sjajnu knjigu Dunje Detoni Dujmić. Čestitam joj i na ovoj knjizi. A mi se vidimo, čujemo i slušamo na sljedećoj tribini online kada ćemo predstaviti knjigu Nikole Đuretića. Hvala vam lijepa na pažnji i bye bye.